ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Danas je, draga braćo i sestre, veliki hrišćanski praznik. Danas je Sretenje Uskovodnje. Danas proslavljamo jedan sveti susret u hramu Jerusalimskom. Susret čoveka i Boga, susret svetog starca Simeona i spasitelja našeg Gospoda Isusa Hrista, kada je napunio 40 dana. Naime, kada Gospod napuni 40 dana, njegova presveta majka, presveta djeva Marija, donese svog božanskog sina u hram Jerusalimski, da ga shodno zakonu posveti Bogu i sebe očisti. Nije bilo potrebe ni za jedno, ni za drugo, ali zakonodavac nije hteo da naruši zakon koji on sam dao preko sluge svoga Mojseja. Zato dakle, kada Gospod sa svojom majkom prođe u hram, tu se Duhom Svetim vođe nađe i sveti starac Simeon. I on, nadahnut Duhom Svetim, poznate spasitelja svoga, presvetu Bogomajku, po svetlosti koja je zračila oko njihovih glava, kao oreo, potvrde spasitelja svoga po tom čudesnom znaku, priđe mu, vođe Duhom Svetim, uze go sve naruče i reče, sad popustaš u miru slugu Tvoga Gospode, jer videš oči moje spasenje Tvoje, koje su pripremi pred licem svih ljudi, svetlost, spasi na Božce i slavu naroda Tvoga, Izraelja. I još reče sveti Simeon, gle, ovaj leži, da mnoge u Izraelju podigne i obori, da bude znak proti koga će se govoriti. Pa i samo Bogomajci reče, i tebi samo i proborće mač dušu, da se otkriju pomisli mnogih srca. U hramu se u tom trenutku zadesila i još jedna sveta duša, porodnica Ana, ćerka Fanuilova, starica od 4 godine, koja je od mladosti svoje živjela svetim životom u hramu, u postu i molitvi. I ona, Duhom Svetim, prepoznade svoga spasitelja, proslavi Boga i objavi svim u Jerusalimu po dolasku dugo čekanoga. Eto, pravi sestre, ovaj sveti događaj u hramu Jerusalimskom mi danas proslavljamo. Sveti starac Simeon u trenutku kada je u svoj naručje uzeo Gospoda Isusa Hrista, Bogomladenca, imao je 360 godina. Sveto pismo o tome ništa ne govori, ali sveto predanje svedoči da je starac Simeon bio jedan od 70-orice prevodilaca Biblije sa jevrejskog na grčki jezik. Naime, u vreme Hristovog cara Ptolomeja Filadelfa, on sam car izdade zapovest da se sveto pismo prevede sa jevrejski na grčki jezik. Želeo je ovaj car da u svojoj biblioteci ima Bibliju na grčkom jeziku. Odredišlo je se 70 prevodilaca, među njima i ovaj sveti starac Simeon. I kada je prevodio svetog proroka Isaiju, došao ono proroštvo koje kaže, gle, devojka će se trudniti i rodiće sina, ja ne daći mu ime Emanuel, što će reći s nama Bog. On se u tom trenutku smuti i reče, kako može devojka da rodi? Može, samo mlada žena da rodi. Ovo je neka greška i imađeše nameru da tu reč devojka izbriše, napiše mlada žena i tako prevede. Međutim, po trenutku javi mu se anđeo Gospodin, zadrža ga u toj nameri i reče mu, proroštvo je tačno, istinito i zbiće se u svoje vreme. I evo ti znak, po volji Božoj, nećeš vidjeti smrti dok ne vidiš spasitelja svoga. Obradovao se sveti starac
ovo po velikoj časti, proslavi Boga i nadalje odnješe čist život poslije molitvi, čekajući da se ispori obećanje. Kada mu je bilo 360 godina, Duhom Svetim vođen, on dođe u hram, izreče ove reči koje smo spomenuli. Eto, braći i sestre, takav je bio Sveti Simeon, takav je bio ovaj sveti starac. I taj događaj danas proslavljamo i obratimo pažnju na njegove reči. On kaže, ovaj leži da mnoge podigne i obori u Izraelu. Šta to znači? Koga će Gospod Hristos oboriti, a koga podići? Oborit će književnike, fariseje, Pilate mnoge, i Judeje, i Jude, i Irode, dakle bogohulnike i bogoborce, koji ne veruju u evanđelje Gospoda Isusa Hrista, odbacuju spasitelja svoga. Dakle, oborit će grešne ljude, koji u stvari sami sebe kroz nevjerje, kroz grešni život obaraju, to paklo vraćaju sestre. Tako će Gospod oboriti. Podignut će apostole i svetitelje, učenike, blažene, čudotvorne, srebrnike, podnit će hrišćane koji veruju Gospoda Isusa Hrista i žive po njegovom svetom i evanđelju. Podnit će, dakle, Gospod svete duše, hrišćanske duše, koje veruju njegovo evanđelje i žive po njegovom svetom i evanđelju. Podnit će i Gospod do nebeskih visina, do prestola Božije, najveće časti i slave, koju jedno biće može da doživi. To će Gospod dobro učiniti. A Simeon još i govori, a tebi samoj probošće mač dušu, da se otkriju pomislu mnogih srdaca, to je rekao Presvetoj Bogorodici. To znači da će mač tuge probosti srce Presvetoj Bogorodice kada vidi sina svoga raspeta na krstu na Golgoti. I zaista je tako i bilo. Maš tuge i probao njeno srce da se otkriju pomisli mnogih srca. Draga braćo i sestre, Sveti Simeon imao susreta Gospoda u hramu Jerusalimskog, a svi mi imamo svoj susret sa Gospodom Isusom Hristom. Naš prvi susret sa Gospodom je u svetoj tajni krštenja. Tada se mi u Hrista oblačimo, kao što pojemo na svetom krštenju. Mi koji su Hrista krstili ste, u Hrista se obukoste. To je dakle naše sjedinjenje sa Gospodom Isusom Hristom. Nadalje se sa njim susrećemo, su to i tajni pričešća. Tu se mi sa Gospodom sjedinjujemo. Njegova božanska, bogočovječanska krv, kada teče u našim venama. I mi smo sa Gospodom sjedinjeni, to znači sjedinjeni sa večnim životom, sa večnom istinom Božjom, pravdom Božjom, ljubavom Božjom. Još je naše sjedinjenje sa Gospodom Isusom Hristom i susret sa Gospodom Isusom Hristom kroz svaku svetu tajnu, u svakoj svetoj vrlini. Prevršenju zapovesti Gospodnjih pri svakom evanđelskom dobrom delu, sve je to naš susret sa Gospodom Isusom Hristom. Potrudimo se, draga braćo i sestre, da pri tim susretima naša duša bude spremna, kao što je bila spremna duša pravednog Simeona, jer je vodio sveti život u poslu, u molitvi. Bio dakle budan, vodar, čekao ispunjenje obećanja kojom je Gospod najavio. I nije bio budni, trezveni, molitveni. Spremuje za svaki susret sa Gospodom Isusom Hristom, a naročito za svetu tajnu pričešće. Potrebno je dakle postom i molitvom i ostalim institutima truditi se da bismo primili u srce Gospoda Isusa Hrista, da bismo smirenim duhom i prepunim ljubavom prema Gospodu primili blagoslov Božji, jer zaista onaj koji je nemaran, koji su toj tajni pristupa bez pripreme, bez molitve, bez posta, olako pristupajući kao običnom hlebu ili kao Coca-Cola, kažu neki ljudi,
a jeste neće primiti blagodat Božiju. I to danas mnogi novotarci propovedaju. Samo otvori usta, primi svete tajne, primit ćeš blagoslov Božiji, a ne govore o trudu, o postu, o molitvi, o kajanju, o smirenju, o spremnosti hrišćana da primi Gospoda u srcu svoje. U suštini, niko od nas nije dostojen da primi Gospoda. Ko može reći dostojen sam i spreman za primanje Gospoda Isusa Hrista za pričešće? Niko od nas. Ali neka priprema, neki trud mora da postoji. I dušu mi treba da se pripremimo, dakle, da bi nas Gospod blagoslovio, da nam to ne postane samo jedan običaj kome pristupamo bez straha Božije, bez ljubavi, bez pripreme. Neka bi Gospod dao da se mi stvarno dostojno pripremamo susret sa Gospodom u svakom trenutku i tajnom. Neka bi Gospod dao srce naše uvek bude smireno, pokajnički raspoloženo. Neka bi Gospod dao da nam post bude srdečan, pravi i dušom i telom. I post grijeha, i post mrsne hrane. Neka bi Gospod dao da naša duša bude molitvena u svakom trenutku. Neka bi Gospod dao da naša duša bude ograđena svetim smirenjem, tom svetom ogradom koja sprečava svaku demonsku silu da nam pristupi. Neka bi Gospod dao da naša duša bude ukrašena svakim evanđeljskim dobrim delom, kao što je bila duša svetog Simeona, starca. Neka bi Gospod dao da mi budemo deca Božja, da proslavimo životom svojim, Gospodu Isusa Hrista, da ga slavimo i ovde, i u večnosti sa Otcem i Duhom Svetim, koje sve veko i svu večnost. Neka je sreće, uzda na našem času, Gospodu, sve blagoslovi, molim da nas obrušite, najke, i svetog, i starca, i Simeona, Bogoglinica. Amen.